U okviru sajma obrazovanja i izložbe umetnosti na Novosadskom sajmu održana je i manifestacija Dani ruske kulture, a u okviru nastupa Asocijacije privrednika malog i srednjeg biznisa Rusija. Ovaj štand simbolizira Dane ruske kulture koji se održavaju u okviru sajma Salon knjiga, art salon, sajma obrazovanja, koji to su pravce u srpskoj kulturi i veoma nama drago da ovaj Dan ruske kulture koji se mališu ruska kultura održavaju se baš na ovom sajmu. Ova organizacija, ovoj izložbe u saradnji Asocijacije preduzetnika malog srednjeg biznisa Rusije sa Ruskim domom iz Beograda ili inače Resijskim centrom nauke i kulture. Sem što ovdje će biti stalna postavka eksponata, primenjene umetnosti, likovne umetnosti, knjiga. Imaćemo i kulturno-umetnički program, kulturno-umetnički sadržaj ovog Dana ruske kulture u okviru ovog sajma. Juče na otvaranju Dana ruske kulture bili su predstavnici ambasada Ruske federacije, ataše za kulturu Gnjetkova Irina Ivana, sekretar ambasada Ruske federacije Kolesif Valentin, direktor Ruskog doma Denisov Mihajl Genadijević i posebno nama je čast da Dana ruske kulture na ovom sajmu otvorila Ruska škola pri ambasade Ruske federacije, na čelo koje je Smetankin Leonid Ivanović. Poslije nastupio hor Svetoj Roman Slatkopovec pod dirigentskom palicom naše sunarodnice Evgenije Kojić. Sajamski nastup Asocijacije privrednika malog i srednjeg biznisa Rusija propraćen je kulturno-umetničkim programom. Otvaranju manifestacije Dani ruske kulture prisustvovali su predstavnici kulturnog i javnog života Rusije u našoj zemlji.